Sve je spremno za spektakl, proslavu 20 godina od osvajanja zlatne medalje na šampionatu Evrope u košarci 1995. godine. Bila je to po oceni svjetskih košarkaških stručnjaka najbolja i najneizvjesnija finalna utakmica Evropskog prvenstva u košarci. Košarkaši Jugoslavije protiv Litvanije i 20.000 navijača u areni. Sjećanja na taj 2. jul 1995. godine još su sveže. Ne samo da mi nismo igrali olimpijadu, već smo preskočili 93. godinu prvenstva Evrope i ono što je za zemlju našu i za košarkašku Jugoslaviju bilo tada jako bitno. Izgubili smo i svjetsku organizaciju svjetskog prvenstva 1994. godine, koje je zbog izolacije embarga oduzeto zemlji i onda je se pojavio tračak nade. Ja bih rekao da je ta generacija možda doživljela najveći udarac tim nekim sankcijama, jer praktično uzeto nam je nekoliko medalja, uzeto nam je veliki kontinuitet, donijelo nam je tu 95. godinu koja je u kontekstu cijele situacije ispala tako kako ispala i učinila nas sve ponosim. Utakmica će ostati upamćena i po nefer postupanju košarkaša reprezentacije Hrvatske koji su kao treće plasirani na prvenstvu napustili ceremoniju dodjele medalja. Košarkaši Jugoslavije kući su dočekani kao najveći heroji. Košarkaši koji su 1995. godine osvojili zlato u Atini započeli su tu sada već dugogodišnju tradiciju dočeka naših sportista sa međunarodnih takmičenja. Te 1995. godine košarkaše je ispred gradske skupštine dočekalo više od 100.000 ljudi, što je do danas neoboren rekord. Pozvali su sve bivše reprezentativci i reprezentativke i zaista iznenađujuće svi su se odazvali, znači od Kiće, Praje, Mokije i svi oni će biti ovdje sa nama u četvrtak na ovoj svečanoj akademiji. Reprezentacija kontinentalni šampionat u Grčkoj bio prvi posle 4 godine, pošto je država bila pune 3 godine pod međunarodnim sankcijama. Darko Nikolić, Moja televizija.